Prvi put u svojoj istoriji, košarkašice gimnazijalca takmičiti su u Triglav kadetskoj ligi Srbije. To je najjače takmičenje u konkurenciji kadetkinja. Gimnazijalac je među deset najboljih klubova u zemlji. Promocija Triglav kadetske lige Srbije održana je utorak na trgu Republike u Beogradu. Promoter je bila legendarna Sonja Petrović. Svi klubovi dobili su na poklon sportsku opremu. Predstavnici Triglav osiguranje i roda koje je sponsor juniorske muške lige su bili isto sa nama kao i predstavnici Košarkočkog savjeza Srbije na čelu sa i podprecizinicom za žensku košarku, košarku Ana Joković, to je bio i generalni sekretar ovaj, Dušan Prorović i naravno promoter, promoter tih, tih liga je bila naša prosavljena i i naravno i, i dalje je igra Sonja Petrović koja je uručila okone svim predstavnicima ženskih ekipa. Dobili smo dve garniture opreme sa logom Triglav Siguranja i, i lopte koje su naravno za, za takmičenje. I dobili smo jedan poklon, poklon Sonjin Dresanje sa njenim potpisom. Tako da... Samim plasmanom u Kadetsku ligu Srbije gimnazijalke su ostvarili istorijski uspeh. Ovu sezonu će koristiti da uče košarku, igračice, treneri, svi u klubu. Mi smo rezultatski cilj ulazkom u, u to takmiče već ispunili, međutim... A neki glavni cilj koji ćemo da tokom ovog takmičenja da koristimo to je da obučimo i da stvaramo igrače za, za prvu ekipu. To je jedini, jedini cilj, naravno i da i klub i pirotsku košarku žensku predstavimo na što boljem i na što, što većem nivou. Trudit ćemo se da kroz tu ligu napredujemo svi, počevo od mene kao trenera, naravno verujem i da, da, da devojčice će imati veliki motiv da tokom nedelje vredno rade, tokom meseca isto napreduju i naravno te jake utakmice koriste za svoj napred. Boljom žreba u prvom kolu Triglav kadetske lige Srbije, gimnazijalac dočekuje sutra još jednog debitanta u ligi ekipu Ivanjice. Susret u Halikej počinje u 15 sati.